Sa novom godinom stiže i novi izgled računa za električnu energiju. Donosimo vam bolju preglednost, jednostavno i efikasno praćenje potrošnje, istaknutu referencu i iznos računa, uz novi izgled računa i nove lokacije za plaćanje. Umjesto na šalterima elektrodistribucije, računi će se moći plaćati bez troškova provizije u svim poslovnicama BH Pošte. Plaćanje računa bez provizije omogućeno je i korisnicima i računa putem usluga e-plaćanja. Računajte na pozitivne promjene. Vaša elektroprivreda BiH. U emisiji Crno i bijelo donosimo izabrano novo rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona, imenovani Slađan Ilić, Vedrana Petrović i Lejla Vuković. Općinski sud Tuzla presudio, odluka o smjeni Dževada Kormana nezakonita. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva najavio da će cijepljenje biti besplatno i dobrovoljno. Svečanim defileom obilježen dan vozača i automehaničara u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Sa novom godinom stiže i novi izgled računa za električnu energiju. Donosimo vam bolju preglednost, jednostavno i efikasno praćenje potrošnje, istaknutu referencu i iznos računa, uz novi izgled računa i nove lokacije za plaćanje. Umjesto na šalterima elektrodistribucije, računi će se moći plaćati bez troškova provizije u svim poslovnicama BH Pošte. Plaćanje računa bez provizije omogućeno je i korisnicima e-računa putem usluga e-plaćanja. Računajte na pozitivne promjene. Vaša elektroprivreda BiH. Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav, gledate Crno i bijelo. Nakon velikih političkih peripetija u prethodnom periodu, danas je došlo do imenovanja novog rukovodstva Skupštine Tuzlanskog kantona. Slađan Ilić iz reda Srpskog naroda imenovan je za novog predsjednika Skupštine, a Vedrana Petrović iz reda Hrvatskog naroda i Lejla Vuković iz reda Bošnjačkog naroda imenovane su za zamjenike predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Više informacija donosi naš Adnan Ćebić. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona sa novom većinom nakon višesatnog zasjedanja usvojili su budžet Tuzlanskog kantona za 2021. godinu u iznosu od 433 miliona konvertibilnih maraka, a usvojen je također i zakon o izvršenju budžeta za ovu godinu. Moram reći da je to zapravo predložila sada već bivša vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa Danijelom Tulumovićem. A o samom budžetu govorila je Merima Hajdarević iz Ministarstva financija, pa da poslušamo šta je kazalo odakle zapravo stižu prihodi u budžet Tuzlanskog kantona. Od planiranih, znači 433 miliona, cirka 202 miliona odnosi se na prihode od indirektnih poreza, 43 miliona cirka na porez na dohodak i porez na dobit ostalih oko 45 miliona maraka. Nadamo se da će se prihodi od indirektnih poreza koji su bili u padu u toku 2020. godine zbog poznatih uzroka ostvariti ove godine. Također mi smo kroz budžet planirali i transfer od MMF-a sa nivoa federacije koji znači po svojoj naravi je nepovratan. Usvajanju budžeta Tuzlanskog kantona prethodile su druge tačke dnevnog reda, kao što je smjena vlade Tuzlanskog kantona, kao i smjena rukovodstva, nakon čega je izabrano novo rukovodstvo, a činit će ga Slađan Ilić, koji je zapravo predsjedavajući Skupštine Tuzlanskog kantona, a njegove zamjenice bit će Vedrana Petrović i Lejla Vuković. Parlamentarna većina od 18 poslanika
kasnije se to je bilo, čini mi se, i 19, je izabrala novo rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona, usvojila, smijenila, u stvari prihvatila odluku o razrješenju vlade Tuzlanskog kantona i usvojila akte koji su potrebni za funkcionisanje kantona, kao što je budžet Tuzlanskog kantona, zakon o izvršenju budžeta, odluku o davanju saglasnosti na finansijski plan fond Zavoda zdravstvenog osiguranja i odluku o davanju saglasnosti na finansijski plan javni ustanovni Zavod za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. S obzirom da smo mi danas završili ovaj prvi korak proces, ja očekujem od novog rukovodstva Skupštine Tuzlanskog kantona da će već odmah u ponedjeljak dodijeliti mandat mandataru vlade koji ima obavezu u roku od 10 dana da predloži novi saziv vlade. Kada je u pitanju pokret demokratske akcije, mi ćemo zajednički, odnosno već zajednički učestvujemo u ekspozeu premijera i ono sve što bude predviđeno ekspozeom novog premijera vlade Tuzlanskog kantona, mi ćemo pratiti. Mi smo već dostavili novom premijeru mandataru oko 50 imena za sastav nove vlade. Nećemo muticati koga će oni zabrat od tih kadrova, s obzirom da se ovdje radi o stručnoj vladi koja će biti imenovana u Tuzlanskom kantonu. Evo da kažem da su tokom dana, a prije samog izbora novog rukovodstva i utvrđivanja dnevnog reda današnje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, zapravo neopozive ostavke podnijeli dotadašnji predsjedavajući Žarko Vujović i njegov zamjenik Boris Krešić. Ipak da poslušamo njihove izjave koje su zapravo dali prije same smjene, odnosno prihvatanja njihove ostavke. Pošto je skupštinska većina od 18 ruku napravila novu, znači skupštinsku većinu, ja kao premijer vlade Tuzlanskog kantona želio sam da se zahvalim svim zastupnicima koji su u prethodnom periodu surađivali sa vladom Tuzlanskog kantona, koje su imali i dobra i loša mišljenja o radu vlade, ali koji su konstruktivno svakako djelovali za budućnost Tuzlanskog kantona. Stoga sam ovim činom odlučio se da vlada ni u jednom trenutku, ni jedna vlada ne smije da blokira financijske tokove, da časno i pošteno zajedno sa svojim ministrima podnesem neopozivu ostavku i dozvolim novoj skupštinskoj većini da formiraju novu vladu. Smatram da u ovom trenutku ima skupštinska većina 18 i da ona treba da preuzme odgovornost za dalje tokove na Tuzlanskom kantonu. Ujedno im želim novom rukovodstvu, novoj skupštinskoj većini i toj novoj vladi puno sreće u radu. Mi ćemo djelovati opoziciono. Zajedno smo bili imenovani na ove funkcije. Jedan dogovor između nas dvoje bio je ukoliko jedan od nas dvojice podnese ostavku da ćemo zajedno podnijeti ostavku. Zajedno smo bili u ovom rukovodstvu i zajedno smo radili čitavo ovo vrijeme. Podržavamo iste politike koje smo imali i dalje ćemo podržavati i bit ćemo još jači iz poslaničkih kluba. Nakon usvajanja najvažnijih financijskih dokumenata u Tuzlanskom kantonu, danas smo mogli čuti i da ćemo već naredne sedmice moći saznati ime za mandatara za sastav nove vlade Tuzlanskog kantona. Pretpostavljamo da ćemo vrlo brzo imati novu izvršnu vlast u Tuzlanskom kantonu. A Općinski sud Tuzla danas je izrekao prvostepenu presudu u korist Dževada Kormana, bivšeg direktora uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, koji je tužio vladu kantona za nezakonitu smjenu. Sud je naložio da vlada kantona Kormana vrati na radno mjesto direktora uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona u roku od 15 dana od donošenja presude. Vjetroagregati na lokacijama 7 i 8 Podveležje u toku funkcionalnog testiranja proizveli su prve kilovat sate električne energije koja je plasirana u prenosnu mrežu. Provedbom testiranja na prva dva vjetroagregata od ukupno 15 instaliranih na Podveleškom platou započela je završna faza ispitivanja funkcionalnosti vjetroagregata i proizvodnja električne energije Podveležje. Instaliran je i djelimično testiran sistem nadzora i upravljanja koji predstavlja krovni sistem i omogućava potpuni daljinski nadzor i upravljanje vjetroparkom.
U posljednja 24 sata testirano je 215 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 35 osoba u Tuzlanskom kantonu. Najviše novozaraženih evidentirano je u Tuzli, 18, zatim u Živinicama 6, Lukavcu 5, Kalesiji 4 i u Banovićima 2 novozaraženih. Trenutno je aktivno zaraženo 698 osoba, 58 je hospitalizirano, 12 je na respiratoru, a 640 u kućnoj izolaciji. U posljednja 24 sata evidentirana su i 3 smrtna ishoda, a od početka pandemije do danas od posljedica zaraze koronavirusom preminulo je 560 osoba. Vakcina protiv koronavirusa bit će besplatna i dobrovoljna za sve građane, a cijepljenje će se bazirati na principima jednakosti, pravičnosti i solidarnosti prema najugroženijim, saopšteno je na današnjoj preskonferenciji Kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je predstavljen plan vakcinacije stanovništva. Prema planu prioritet imaju zdravstveni radnici i osobe treće životne dobi, a vakcine će u Bosnu i Hercegovini doći do kraja januara. Nakon što je vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila plan vakcinacije koje je predložilo Federalno ministarstvo zdravstva, kantonalni zavodi za javno zdravstvo upoznati su sa planom vakcinacije na sastanku koji je održan 18. decembra i svi zavodi su dobili određene zadatke oko plana vakcinacije. A to je da formiraju operativne timove za provođenje cijepljenja na razini županije kao i da odrede timove za cijepljenje u zdravstvenim ustanovama. Kako su istakli, primarni cilj plana vakcinacije jeste da se smanji smrtnost, povećanje broja zaraženih osoba, ali time da se zaštiti stanovništvo i građani. Tim povodom stručno savjetodavno tijelo za imunizaciju za stručno mišljenje Zavoda za javno zdravstvo je dalo prijedlog plana vakcinacije i prioritetnih grupa. Što se tiče prioritetnih skupina, treba istaći činjenicu da su to u prvom redu zdravstveni djelatnici, drugo zdravstveno osoblje, zatim štićenici socijalnih ustanova za starije osobe, znači osobe sa preko 65 godina kao i djelatnici koji rade u tim ustanovama, zatim osobe sa kroničnim bolestima, te osobe koje su zaposlene u nekim značajnijim javnim službama. Vakcinaciju građana će vršiti zdravstvene ustanove u Bosni i Hercegovini i oni su također dobili jasan plan i upute kako bi trebale da djeluju u skladu sa time. Odredili smo da svaka zdravstvena ustanova treba formirati svoj tim, tako da će bolnice su zadužene da formiraju svoj tim i da u skladu sa planovima za cijepljenje, odnosno popisom ljudi koji su izrazili želju da se žele cijepiti, da se tako organiziraju, da omoguće sve uvjete za prihvat cijepiva kao i daljnje provođenje cijepiva. U domovima zdravlja to će biti timovi obiteljske medicine, timovi iz HES službi, zatim je predloženo da to mogu biti i ostali liječnici, kao što su liječnice medicine rada. Važno je istaći da su vakcine besplatne, a sa druge strane dok ne krene vakcinacija stanovništva, mjere koje su donesene kako bi se spriječilo širenje koronavirusa prema riječima pomoćnika ministra zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine Gorana Čerkeza ostaju na snazi narednih 14 dana. Oko 60 kamiona, autobusa, kombija i drugih vozila vožnjom kroz ulice Tuzle danas je obilježilo Dan vozača i automehaničara. Ovaj dan se u Tuzli zvanično obilježava od 1960. godine i na taj način šalje poruka o važnosti ovih zanimanja i humanosti ovog posla. Neki od njih prevoze putnike, drugi hranu, građevinski materijal ili sličnu robu, ali danas svi ovi vozači obilježavaju svoj datum i ukazuju na značaj svog posla. Život na točkovima nije nimalo lagan. Velika odgovornost je na plećima svakog vozača. Radno vrijeme često zna biti neodređeno, a svaki dan donosi nove nepredvidive situacije. Za Ismeta Okanovića, nekadašnjeg vozača u gradskom prevozu Tuzla, sve ove poteškoće su se prevazilazile spoznajom da donosi korist društvu i zajednici. Čast je biti, raditi svoj posao, to je human posao, prije svega društveno koristan. Izvršite zadatke tačno na vrijeme, u određeno vrijeme, određeno ovi zadatak da svako dođe u školu, na posao, redovno i šta ja znam.
To je bio osnovni zadatak nas u gradskom saobraćaju. Nekada su u bivšoj Jugoslaviji postojala takmičenja vozača. 24 grada koja su imala gradska preduzeća testirala su svoje vozače, a tri najbolja slala na takmičenje gdje su pokazivali svoja znanja i vještine. Prisjeća se Ismet, koji je tada važio za jednog od najboljih vozača u svom gradu. Prvi puta kad sam odšao, to je bilo 79. u Sarajevu, osvojio sam treće mjesto. Sljedeće godine, 80. u Skoplju, osvojio sam prvo mjesto. I išao sam još na 4-5 takmičenja, nikad nisam bio ispod četvrtog mjesta. A nekih davnih vremena prisjetio se i Mato Iličić, koji je svojevremeno posjedovao autoškolu u Tuzli. Obučio je oko 2700 kandidata, a skoro 20 godina proveo je u Americi, gdje je ponovo živio na točkovima. Vozači danas, tvrdi Mato, rade u teškim uslovima. Imamo profesionalce koji ste vidjeli u loše doba, ove korone i ovih zabrana i svega, ti su ljudi dali sebe. Nigdje im nisu granice postavljene, vozili su, znate šta su vozili, prehrambene proizvode po čitavoj Europi, danima i noćima i čekali na granicama i prolazili, radili testove, sve to u stilu tog posla. Na otežane uslove rada, posebno u vrijeme pandemije, ukazao je i predsjednik Udruženja vozača i automehaničara Tuzla. Posebno je teško vozačima koji voze van granica i koji, osim mjera koje su izrečene u našoj zemlji, moraju voditi računa i o mjerama i zabranama zemlje u koju ulaze. Rade normalno sa zaštitnom maskom, rade sa smanjenim kapacitetom, rade sa, kako ću vam reći, onaj, nije pun kapacitet prevoz putnika u autobusima. Što se tiče kamiona, normalno teret niko ne pregleda kako treba. Što se tiče u autobusu, 50% je zastupljeno kapaciteta. Uslovi ko uslovi onaj mora imati, što se tiče granice, da su negativni, mora imati papire, mora biti profesionalno, mora biti 100% ispravni. Dođu na granicu, za 24 sata se promijene uslovi, danas su jedni, sutra drugi. Iako ni epidemiološki ni vremenski uslovi nisu povoljni, tradicija obilježavanja ovog dana nije narušena. Danas su svi učesnici svečanog defilea sretni što slavi dan posvećen upravo njihovom zanimanju. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona tradicionalno je na dan vozača i automehaničara počelo sa distribucijom dopunskih taksi oznaka. Dopunske oznake od danas mogu preuzeti svi taksi prevoznici koji legalno obavljaju ovu djelatnost na području Tuzlanskog kantona. Na području Tuzle taksi djelatnost se vrši sa 335 taksi vozila, dok se u svim ostalim općinama, odnosno gradovima kantona, ova djelatnost obavlja sa ukupno 296 taksi vozila. U oblasti taksi prijevoza na području Tuzlanskog kantona uposleno je oko 700 osoba, a ovaj vid saobraćaja ima značajnu ulogu kada je riječ o prijevozu putnika u našem kantonu. Prema onim podacima sa kojima mi raspolažemo u ministarstvu, broj taksi prijevoznika u zadnjih 10 godina u konstantnom je rastu, osim u 2020. godini zbog poznatog, znači, pandemije koronavirusa COVID-19. Tako da smo od 2010. do 2020. godine imali rast negdje za 44%. Za taksi prijevoznike koji posjeduju licencu za taksi prijevoz i drugu potrebnu dokumentaciju, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona danas je započelo izdavanje dopunskih oznaka za taksi vozila za 2021. godinu za sve općine, odnosno gradove kantona. Danas da bi bio ovdje u Ministarstvu saobraćaja, morao sam, znači, da izvadim 4 papira da bi dobio rješenje o štandu. Mora od uprave prihoda da sam izmirio obaveze za 2020. godinu, rješenje o štandu, licencu i uplatnicu od 30 maraka. Da nisam izmirio obavezu za prethodnu godinu 2020. ja ne bi mogu dobijem te papire. Iako je pandemija uticala na rad taksi prijevoznika, u ovoj godini nije zabilježen značajan pad broja taksi vozila u odnosu na prethodnu 2019. godinu, tako da, znači, pandemija koronavirusa nije uzela maha u broju, znači, odjavljenih taksi prijevoznika na području našeg kantona, što sigurno smatram jednim od aktivnostima koje je ministarstvo poduzimalo sa stanovišta produženja važnosti dokumentacije koja je korištena prilikom obavljanja djelatnosti taksi prijevoza i što je omogućeno bilo da taksi i vozila mogu raditi i u doba pandemije sa redukovanim brojem putnika u taksi vozilu, odnosno mogli su prevoziti po jednog putnika u taksi vozilu.
Uprkos tome što im je bio omogućen rad, uslovi u kojima su radili nisu bili zadovoljavajući ni za taksiste ni za građane. Najkritičniji period bio je u martu i aprilu, kada su i mjere kriznih štabova bile najoštrije. Taksi vozila mogla su prevoziti samo jednog putnika. Mi taksima smo bili ugroženi jer nama je križni štab donio odluku da mi imamo pravo da vozimo jednog putnika. Međutim, putnik kad kaže sad da voziš jednog putnika, da ne smiješ dva, oni su bili rigorozi, ako treba plati 2 marke, oni mogu platiti 5 maraka. Na kraju, što je najgore bilo, ide čovjek i žena ili ide recimo majka sa svojom čerkom, oni moraju da plati 2 taksija, što je vrlo to glupo za meni. Situacija u ovoj djelatnosti se ipak popravlja, a dopunskim oznakama različite boje za sve gradove i općine spriječit će se protivzakoniti rad taksista sa jedne općine, odnosno grada, na drugoj teritoriji. Dostavljanje rješenja o dodjeli dopunskih oznaka za ovu godinu vršit će se u resornom ministarstvu, a postavljanje oznaka bit će omogućeno na parkingu ispred ministarstva kako bi se spriječila eventualna zloupotreba naljepnice i kako bi bile jednoobrazno postavljene na svim vozilima. Rok za preuzimanje dopunskih oznaka je 1. mart 2021. godine. U nastavku informativne emisije donosimo i ostale važne informacije za građane Bosne i Hercegovine. Dok je građanima Bosne i Hercegovine od jučer olakšan ulazak u Srbiju, jer tu državu mogu posjetiti bez negativnog PCR testa, isti mora biti priložen na granicama mnogih zemalja Evropske unije, jer se Bosna i Hercegovina zbog pandemije još nalazi na crvenim listama. Državljani Bosne i Hercegovine u Srbiji neće biti upućeni ni u karantin, dok je od danas za ulazak u Hrvatsku BH građanima neophodan negativan PCR test i 14-dnevni karantin. Karantin u Hrvatskoj može da bude skraćen na 7 dana, ako osoba sama obavi PCR testiranje u ovlaštenoj ustanovi i rezultat bude negativan. Građani Bosne i Hercegovine koji se zapute u Sloveniju bit će upućeni u karantin na 10 dana, pri čemu je potrebno predočiti odgovarajuću dokumentaciju o raspoloživosti smještaja za karantin. Karantin se neće uspostaviti ako osoba na graničnom prelazu priloži negativan test na koronavirus, koji nije stariji od 48 sati i koji je izvršen u državi članici Evropske unije, državi članici Schengena, Sloveniji ili je izdat od strane organizacije zdravstvene ustanove, koju su Institut za mikrobiologiju i imunologiju i Nacionalni laboratorij za zdravlje, životnu sredinu i hranu Slovenije prepoznali kao pogodnu i vjerodostojnu. BH građani koji odluče da posjete Njemačku na granici moraju da prilože negativan test na koronavirus, nakon čega će biti upućeni u samoizolaciju u trajanju od 10 dana. Dodatno, svi koji dolaze u Njemačku iz rizičnih područja ili su boravili u rizičnim područjima 10 dana prije dolaska, moraju prijaviti dolazak putem web stranice i predočiti dokaz prijave prilikom ulaska. Državljani Bosne i Hercegovine koji žele da kopnenim ili vazdušnim putem uđu u Austriju moraju da imaju ljekarsko uvjerenje. Ukoliko nije moguće priložiti ljekarsko uvjerenje, osoba je dužna da se s mjesta uputi u 10-dnevni karantin i da usto u roku od 48 sati organizuje PCR testiranje o sopstvenom trošku. Ukoliko je rezultat testa negativan, karantin se smatra prijevremeno okončanim. Podaci su nadležnog ministarstva. Tranzit kroz Austriju moguće ako je obezbjeđen neposredan izlazak iz zemlje. Nije potrebno zdravstveno uvjerenje ili karantin. Novi šef stručnog štaba Tuzla Citya Husref Musemić potpisao je 2,5-godišnji ugovor. Ambicije ovog kluba su izlazak na evropsku scenu, a Tuzla City je trenutno na 7. mjestu na premijer ligaškoj tabeli sa osvojenih 27 bodova. Normalno, kada trener dođe u novu sredinu, bez obzira kako se on zvao, želi da nešto napravi, želi da dođe da poboljša nešto. Tako. Ja imam tu namjeru. Fudbalu vam teško ko može garantovati da će nešto spektakularno da napravi, jer to je takav posao, ali evo, obzirom na svoje, kao što je predsjednik rekao, neko iskustvo i ono što sam imam iza sebe, normalno došao sam ovdje da radim i da nešto napravim. Koliko ćemo u tome uspjeti, to će vrijeme pokazati. Ali evo, potrudit ćemo se da obzirom da se ja sa gospodinom Husićem poznajem od ranije, Azmirom Husićem poznajem od ranije, smo u Slobodi imali jako kvalitetnu i uspješnu saradnju, što želimo normalno i ovdje da nastavimo. Kad opet prepustit ćemo sve vremenu, vrijeme će pokazati najbolje.
U subotu 16. januara sa početkom u 19 sati prvak Bosne i Hercegovine u malom nogometu ekipa Salines Tuzla Citya odmjerit će snage sa viceprvakom Rusije, ekipom Ugre iz Jugorska. Utakmica se igra u sklopu 16. finala UEFA Lige prvaka u futsalu, a naši predstavnici ne kriju uzbuđenje pred utakmicu, koja je jedna od najvažnijih utakmica za naše državne prvake. Prvak Bosne i Hercegovine u malom nogometu futsalu ekipa Salines Tuzla Citya u subotu će u Sarajevo odigrati historijsku utakmicu protiv ekipe TTG Ugra iz Jugorska iz Rusije. Ovo je ujedno i prva utakmica na domaćem terenu, ali kako su istakli iz uprave kluba, optimizma ne nedostaje. Od osnivanja kluba težimo ka najvišim ciljevima i evo sad smo dostigli možda i najviši cilj, a naši ciljevi su uvijek bili da se mjerimo sa najboljim, ne samo najboljim BH ekipama i najboljim ekipama regiona, nego da se mjerimo sa najboljim evropskim ekipama. I evo, mogu reći da smo stvarno svi od prvog do posljednjeg u klubu ponosni, jer nije mala stvar ugostiti tako jednu veliku ekipu kao što je Ugra, čiji je glavni sponzor i dioničar Gazprom. To je znači samo pokazuje o kakvom gigantu se radi. Ekipa koja dolazi iz Rusije je viceprvak Rusije 2016. godine i osvojila titulu prvaka Evrope. No iako su favoriti u predstojećem susretu, igrači i trener Salinesa Predrag Rajić ističu kako nema predaje. I nijednog momenta vama kažem i svima kažem da nećemo okrenuti leđa, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo se boriti i da ćemo gledati i probati da napravimo neko iznenađenje. U pohodu na pobjedu našim momcima pomoći će i novi pivot, koji je predstavljen javnosti, a riječ je o 33-godišnjem Brazilcu koji je ranije igrao za reprezentaciju Azerbejdžana. Znam da će biti veoma teška igra protiv Gazproma jer smatram da je to najbolja ekipa na tim prostorima, ali sam vidio za ovu nedjelju da u našoj ekipi ima materijala i da postoje šanse. Utakmica će se igrati u subotu sa početkom u 19 sati u Sarajevu. U emisiji Crno i bijelo toliko. Ostanite dalje uz Televiziju Slon. Doviđenja.